Iako je ugovoru sa izvođačem datum okončanja radova na akvaparku preciziran kao 31. jul, ugovor nije produžen, a paralelno sa opstankom ugovora na snazi primenjivaće se mere koje štite investitora, odnosno penali, rekao je predsjednik Skupštine preduzeća Park Palić Ištvan Pastor. On je također dodao da su u ovom momentu radovi u suštini završeni, te da je u toku tehnički prijem objekta i otklanjanje eventualnih nedostataka, za koji se također očekuje da će biti gotovo do kraja mjeseca. Uporedo teče i probni rad akvaparka te pregovori sa operaterom Elit Palić, kome je Skupština preduzeća danas i formalno odobrila ulazak u proces ugovaranja, a samo potpisivanje ugovora se očekuje u sljedećih nedjelju dana, istako je Pastor. Od momenta potpisivanja ugovora prema nacrtu ugovora, operater u roku od 30 dana, najduže 30 dana, treba da pusti objekat u eksploataciju. Prema razgovorima koje smo imali prilike voditi sa vlasnikom, odnosno direktorom Elit Palić, taj rok će biti kraći nego što je 30 dana. Znači, iz tih razloga mogu danas da kažem da je izvesno da je izuzetno verovatno, skoro sigurno da će akvapark biti završen i pušten u upotrebu sa 31. avgustom, odnosno od početka septembra meseca.